Ukrajinska protivvazdušna odbrana je sposobna da obori pet tipova neprijateljskih projektila, međutim ne može da pogodi rakete koje lete duž balističke putanje. Kako prenosi Ukrinform, ovo je u intervju za Kanal 24 rekao portparol vazduhoplovstva oružanih snaga Ukrajine Juri Ignat. Prema njegovim rečima, odbrambenim snagama je izuzetno teško da pogode balističke rakete koje se kreću veoma velikom brzinom. Konkretno, to su balistička raketa Iskander-M, raketa .U, projektil iz raketnih bacača H-22 i ona je nadzvučna protivbrodska krstareća raketa dugog dometa, R-800 krstareća raketa kopnenog baziranja Onyx, H-47 hipersonična aerobalistička raketa Kinjal i H-31P je protivbrodska raketa avijacije. Sve ove rakete lete brzo, balističkom putanjom i zapravo padaju na cilj ogromnom brzinom. Da bi se oborilo ono što već pada, potrebni su specijalni protivvazdušni raketni sistemi, objasnio je portparol. Ignat je također pomenuo da je čak 30% oborenih krstarećih raketa dokaz uspešnog rada protivvazdušne odbrane. Trenutno glavni kompleksi koji su u službi vazduhoplovstva oružanih snaga Ukrajine su Buk M1 i S-300. Kako prenosi Ukrinform, tokom noći i zore 9. marta ruska vojska je izvršila masivan raketni napad na Ukrajinu. Tokom vazdušne uzbune eksplozije su odjeknule u Kijevu, Nikolajevu, Harkovu, Odesi, Zaporožju, Žitomiru, Kijevu, Ivano-Frankovsku, Hmeljničkom okrugu, Ternopolju i Lavovskoj oblasti. Neprijatelj je lansirao 81 projektil iz različitih baza. Odbrambene snage Ukrajine uništile su 34 od 48 ruskih krstarećih raketa. Rusi su prvi put pustili odjednom 6 kinžala, koji u Ruskoj Federaciji ima oko 50.